Tehnička škola Bečej ove godine obeležava 135 godina postojanja, a godine jubileja bit će zaokružena značajnim projektima kojima se unapređuje kvalitet rada i boravka đaka u ovoj bečejskoj školi. Naime, vizuelni identitet škole je od nedavno drugačiji i to zahvaljujući projektu oslikavanja 9 zidova unutar glavne zgrade, koji je podržalo Ministarstvo kulture i informisanja sa 330.000 dinara. Ideja je potekla od učeničkog parlamenta, a na zidovima su ilustrovana 4 područja rada: mašinstvo i obrada metala, elektrosmer, lične usluge i saobraćaj. Oslikali smo murale koji su vezani doslovno za naše smerove, za područja rada, na osnovu nekih njihovih ideja koje su oni postavili kao skicu, kao ideju koja će biti vidljiva i da prikaže smerove. Negde smo imali ideju, pored toga, da obeležimo i Bečej, stajalište i kod stepeništa je obeleženo na taj način što je oslikana priča trga, naših monumentalnih zdanja. Dobili smo, jako bitno reći, da smo dobili saglasnost od Zavoda za zaštitu spomenika Matice Srpske i cela priča jeste da je negde i opština pomogla što se tiče realizacije i oslikavanja svega toga. Tehnička škola Bečej nedavno je dobila sredstva od pokrajine za sanaciju i adaptaciju mokrog čvora u visini od skoro 4 miliona dinara, a nakon realizacije ovog projekta đaci će po prvi put imati toalet u glavnoj zgradi škole. Naime, toaleti za đake nalaze se u dvorištu škole, dok je onaj u centralnoj zgradi bio namijenjen samo za profesore. Na ovaj problem rukovodstvu škole ukazao je učenički parlament, a plan je da se projekat realizuje u toku zimskog raspusta, kazala je Grujić. Tako da će učenici, ako je sve kako je i planirano, od ove tekuće školske godine imati i svoj toalet. Imali smo priču sanitarnog čvora koji je bio u školskom dvorištu. Bila je priča vezana za dečiji WC, a sada će on biti po prvi put smešten u zgradi škole. Rekonstruisat ćemo, adaptirat ćemo postojeći, sanirat ćemo vlagu i cela priča jeste da će konačno biti učenički WC u zgradi. U najavi je saradnja sa gimnazijom Bečej, u čijem dvorištu se nalaze učeničke radionice, gde također ne postoji mokri čvor. Imamo dobru saradnju sa gimnazijom, mislim da ćemo to i napraviti uz zgradu radionice, zahvaljujući saradnji sa direktorom gimnazije, da ćemo to za sledeću godinu predvidjeti. Smer vozač motornih vozila, koji je oformljen 2018. godine, nedavno je postao bogatiji za kamion i automobil, koji će biti korišćeni za obuku i završni ispit. Kamion je koštao oko 1,3 miliona dinara, a deo sredstava izdvojen je od roditeljskog dinara, dok je drugi deo finansirala opština Bečej. Automobil je poklon od Vrbaske škole. Napravili smo jako dobru poslovnu tehničku saradnju sa 4. julom srednja saobraćajna škola u Vrbasu. Zaposlili smo saobraćajne inženjere i imamo vozni park koji je obeležio početak ove školske godine. Imamo naš auto i konačno naš kamion koji će biti u nastavi.